Danas prisustujemo, negdje smo na sredini takmičenja, završili su najjači igrači koji takmiče u svojim kategorijama. Odlične vežbe dobili smo i titulu najboljeg gimnastičara grada Pirota, najbolju gimnastičarku ženskoj sportskoj gimnastici Milicu Grubović i Nemanju Manića, koji evo par godina već odlično vežbaju i stvarno sa svojim drugarima beleže odlične rezultate na državnom nivou. Danas nastupa oko 90 klinaca, što je izuzetno počast za nas s obzirom da nam je februar bio baš poljuljan u svakom pogledu usred gripova i raspust je bio produžen, ali kako je prvo takmičenje, podižemo formu, ovo je neki kontrolno takmičenje koje će dobro da im dođe, evo sutra je već školsko takmičenje državno, gradsko, pa idemo Bože zdravlje na državno, tako da sve u svemu dosta dobrih stvari danas, evo sad deca nastupaju u C programu, nastupaju kasnije deca u poligonu, tako da bit će interesantno i računamo do 14 časova da će sve biti gotovo. Petoro sudija došao i oni su aktivni reprezentativci Srbije, imaju svoje pripreme i stvarno im je kalendar zgusnosti, da nisu došli imali bi puno opravdanja i mi bi to razumeli, tako da daju nam dobru podršku, također savjetuju kao prave sudije šta da popravimo, gdje grešimo, gdje se zalićemo, što bi se reklo sportski, ali sve u svemu odlična podrška. Stvarno moram da kažem da je tu podrška i upravnog odbora, tu su roditelji, tu je jedna ovakva priča, treba puno ljubavi, puno podrške da se izbora na pravi način, nema ništa lako, spremiti jedno veliko takmičenje u muškom i ženskom višeboju, stvarno treba biti pravi mag, ali sve u svemu, borimo se, hvala još jednom na podršci.